Kup Srbije u planinskom biciklizmu biće održan 19. juna u Pirotu na 4. kilometru. Ovo je peti put da se veliko takmičenje u planinskom biciklizmu organizuje u našem gradu. Milan Rusimov iz biciklističkog kluba Bike M iz Pirota kaže da interesovanje za učešće na kupu raste iz godine u godinu, a rezultate boduje Biciklistički savez Srbije u čijem je kalendaru dešavanja pomenuti kup. Od 2019. godine uspešno organizujemo ove trke za Kup Srbije. U pitanju su zvanične trke, nalaze se u kalendaru Biciklističkog saveza Srbije i boduju se prema njihovom pravilniku. Pravo učešća na ovoj trci imaju samo licencirani takmičari za ovu sezonu i pored toga uslov je da svaki od takmičara ima tehnički ispravan bicikl isključivo za planinski biciklizam, znači nije dozvoljeno učešće na drugim tipovima bicikala i od zaštitne opreme kacigu. To sve kontroliše zvanična sudijska komisija iz Biciklističkog saveza. Prijavljivanje učesnika je do 17. juna na sajtu saveza. Na stazi su dva kruga. Jedan mali krug od 900 metara i njega voze mlađi takmičari, mlađi poletarci i poletarci, dakle to su takmičari do 13 godina starosti i veliki krug koji je dužine 4800 metara sa visinskom razlikom negde od oko 150 metara i njega voze svi ostali takmičari koji su stariji od 13 godina. Podeljeni u kategorije mlađi kadeti, hobi, fan, masters, juniori i seniori. I svaka od tih kategorija vozi najmanje dve do najviše šest krugova u zavisnosti od kategorije. Prema rečima predsjednika biciklističkog kluba Bike M Miloša Jovanovića, na kupu će učestvovati i nacionalni tim Crne Gore, ali i takmičari iz Bosne i Hercegovine, Makedonije, Bugarske. Organizaciju Kupa Srbije u planinskom biciklizmu organizuje biciklistički klub Bike M uz podršku grada Pirota, turističke organizacije Pirot, pod pokroviteljstvom Biciklističkog saveza Srbije. Ovogodišnji Kup Srbije u planinskom biciklizmu održava se pod sloganom Pirotski Čilim 2022. Trka počinje u 11 sati.